أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة ذكر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أزاتم زهولين سأل الله تبارك وتعالى نسوكوي ملغودات إفيدلوي نفيدلوي يونو زكوي ميزنامو زكوي نزنامو salavat i selam donosim na Allahovog poslanika, miljenika, pečata svih Allahovih poslanika, najodabranijeg Allahovog roba, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, na njegovu porodicu, časne ashabe i sve vjernike do sudnjega dana zatim. Jedno od elementarnih prava za normalan život na ovome svijetu svake osobe jeste sloboda kretanja i sigurnost u kretanju, u izlascima iz kuće, obavljanju dnevnih poslova i tako dalje. Bez slobode kretanja, bez sigurnosti, insan ne osjeća da normalno živi. Ishodno tome je hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji aludira na blagodat sigurnosti. Gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: onaj koji zanoći siguran u svojoj postelji, zdrav je u svome tijelu i ima da jede za jedan dan. Samo jedan dan da jede. Kao da mu je čitav dunjaluk podređen. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme u ovome hadisu opisao dunjaluk. Šta treba jednom insanu da bi bio vesel, da bi bio sretan, da bi bio spokojan, da bi jednostavno živio normalnim životom. Da bude zdrav, da bude sit danas, jer za sutra ne zna šta će mu se dogoditi. Hoće li ostati živ, neće, nova nafaka. Međutim, danas imam šta da jedem. I siguran sam u svojoj posteli, to jeste, sigurno, normalno živim, normalno se krećem, obavljam svoje poslove, ne bojim se za sebe, za svoju porodicu, svoju djecu. To je dunjaluk. Danas, shodno ovim sistemima i okolnostima u kojima se nalazimo i granicama i državama i tako dalje, to je sve podijeljeno. Insan teži da se sigurno osjeća u svojoj državi. I to je nešto najosnovnije što može sebi da priušti i što može sama država, sam sistem da priušti građanima te države. Da jednostavno kada obavljaju, kada idu na pijacu, kada obavljaju dnevne poslove, kada u saobraćaju se kreću, da se sigurno osjećaju. Islam je o ovoj temi tekako posvetio pažnju. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je odgajao svoje ashabe da bi u jednoj novopečanoj državi, počevši od Medine, grada, pa onda šireći se dalje po arapskom poluostrvu, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme odgaja prvu generaciju muslimana na koji način trebaju da međusobno surađuju, na koji način trebaju da žive zajedno, da bi uskladio jedan život kako se ne bi desilo ono što se dešavalo prije islama. Da kada na um padne jednom plemenu, da napadne drugo, da ga napadne i uzurpira i liši ga slobode i tako dalje i onda ovaj ne može da se kreće tim i tim regionom, nije siguran. I to je islam dokinuo. I dao je zaštitu potpunu kako pojedincu,
i tako i društvu. Svako od nas ima za sebe priču koja mu se jednom ili više puta desila na ulicama njegovog grada, susjednog grada, u komšiluku i tako dalje, jedna vrsta nelagodnosti. Ili u saobraćaju, ili vraćao se kasno s jacije kući, pa je tu bilo nekoliko mladića koji su ga provocirali i tako dalje. To sve stvari koje čine čovjeka nesigurnim u jednom društvu. Da si ti nesiguran da hodaš, da pošalješ svoje dijete u dućan, da Hanuma ne može da ide normalno ulicom, boji se da ju neće neko dobaci, da ju neće neko ružno reći ili napasti i tako dalje. To su sve momenti neprirodni u jednom društvu koji se trebaju liječiti. To su bolesti. U jednom društvu, ako dođe do nesigurnosti, kako pojedinca, tako i zajednice, to je bolest koju treba da sankcionira država i da muslimani na jedan mudar način odgajaju tu omladinu, savjetuju ih. Bude pozitivne islamske vrijednosti u tom mjestu, u tome gradu, u toj mahali, kako bi se ta bolest, nesigurnost izliječila. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Imam Buharija od Ebu Sa'ida al-Hudrija prenosi da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ashabima: "Čuvajte se zadržavanja na putevima. Čuvajte se sjedenja po putevima, po javnim mahalama, znači kuda ljudi prolaze." Kažu Allahu poslaniče: "Nemamo mi zamjene za to. Moramo se neka zadržati na putu, zastat, popričat. Kad se sretnemo u mahali, skrenut se sa strane iz puta, progovorit koju i tako dalje." Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Ako već nemate izbora, morate da zastanete na putu, onda dajte putu njegovo pravo." Upitaše ashabi: "A šta je to pravo puta?" Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Da obarate pogled. Da nikome ne smetate, da nikoga ne ezijetite. Da odgovarate na selam kad vam se nazove, da upućujete na dobro i od zla odvraćate." Ovaj hadis je obuhvatio mnogo što šta. I mnogo propisa, fajdi, možemo iz ovog hadisa izvući što se tiče samoga puta, boravka na putu, zadržavanja na ulicama itd. Allah subhanahu wa ta'ala, vratit ćemo se komentaru hadisa kasnije. Allah subhanahu wa ta'ala također u Kur'anu, u vječitom govoru, spominje ove elemente, put, komunikacija, druženje sa drugima, na koji način se obhoditi sa ljudima, na koji način hodat, subhanallah i obhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala čak i ovaj segment nije zapostavio. Kako da insan hoda? Čuj, kako da hodam? Hoću da hodam kako ja hoću, ne može. Ne možeš, brate moj, niti jednim gestom, tako u islamu stoji, i to je vjera, dini islam, koja kada se upotpuni kod jednog društva i kod jednog pojedinca, izgradi jednu kompletnu ličnost koja samo zrači pozitivnim vrijednostima. Pa čak i u hodu. Ne smiješ nadmeno hodat kako bi pokazao drugim ljudima da ti nešto negativno spremaš. Čovjek koji nadmeno hoda, koji se raširi putem i hoda i gleda lijevo i desno, šta on traži? Traži belaja. Automatski daje signale drugim ljudima: nemoj da bi ko gledao u mene, niti da me ko šta pita. Što znači da on u tom trenutku, ako se može nazvati zračenjem, zrači nekakvim negativnim energijama gdje meni i tebi, kao prolazni, ko će da kaže ti si nesiguran sa mnom. To je suprotno islamu.
Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Furqan: وَعِبَادُ الرَّحْمَانِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنَا. A robovi milostivog, oni koji se nadaju Allahovoj milosti, koji vjeruju Allaha tabaraka wa ta'ala, oni hode normalno, heunen, znači polako hode zemlju. Ne uzdižu se, nisu nadmeni, nisu oholi. Kada hode ulicom, irhamuke Allah, ne smatraju sebe boljim od onih koji su pored njih prolaznika. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. I kada ih neznalice prozovu na putu, provociraju, kažu neka je mir na vas. Pogledajte odnosa Allahovih robova, i Allah je ovdje nazvao robova milostivog. Što hoće da nam aludira na to, Allahov robe, kada budeš i u konfliktu, znaj da si ti rob milostivog. Allah subhanahu wa ta'ala tog istog nadmenog roba, koji ti je možda dobacio na putu, već 20-30 godina sabura nad njim. I strpljiv je, milostivi sa njim. Možda jednog dana se uputi, a ako se ne uputi, doći će dan kad će on račun polagati. Pa ako je Allah subhanahu wa ta'ala sa njim strpljiv bio 30 godina, budi i ti onu minutu kad prođeš pored njega. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. I kada ih neznalice prozovu, pozovu ih na konflikt, provociraju ih, kažu neka je mir sa vama. Od mene nema te zijeta. I zbog toga, kada se govori o nazivanju selama u islamu, naziva se selam jednom velikom institucijom. Kad kažeš nekome assalamu alaikum, to automatski znači, između ostalog, siguran si od mene. To je prvo. I zato je opasno kada dođe neko i ne nazove ti selam. Odmah možeš svašta iz toga da ispadne. Kad ti neko ne naziva selam, automatski ti kaže ja otprilike ne želim sa tobom nekakav mir. Što se tiče muslimana u ovom odnosu. Međutim, kad ti brat musliman nazove selam, hoće da ti kaže neka je mir s tobom, siguran si od mene, s tobom sam, nisam protiv tebe, molim Allaha za tebe. I zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže ne smiju dvojica braće muslimana da budu u zavadi više od 3 dana. I onaj koji počne sa selamom, on je bolji kod Allaha. Ne smiju muslimani biti u zavadi više od 3 dana. Moraju se pomiriti. Naći nekakav modus da se izmire, kako bi ponovo počeli da jedan drugom nazivaju selam. To jest, kako bi ponovo počeli jedan drugom govoriti ti si siguran od mene. Da nema konflikata. U suri Isra, Allah subhanahu wa ta'ala također govori o ovom fenomenu hoda. Kako hoditi zemlju? Pogledajte, nekoliko već ajeta u Kur'anu govori o samom tvom hodu. Kad hodiš mahalom, kada ideš na čaršiju, kada ideš u drugi grad, kako se ponašati? Je li ići u nekakvim odorama koje aludiraju na strah, na nesigurnost, u miru ti si u maskirnoj uniformi, raširio ruke, grupa, smrknuta lica. Na što to može aludirati? Samo nas dirni, tu je vatr. To nije islam. Allah kaže u suri Isra: i po zemlji nadmeno ne hodi. Niti ćeš, kaže, hodom zemlju probit, a niti možeš, kaže, u visinu planine nadmašit. Koliko god da insan se oholio, koliko god smatrao sebe jakim, velikim, on je jedna mala mrvica. وَخُلِقَ الْإِنْسَانُ ضَعِيفًا. U istoj suri. Insan je stvoren slab. I onda kad je najjači, i tad je slab. I Allah subhanahu wa ta'ala hoće da mu kaže: što nadmeno hodiš, nećeš moći zemlju probiti.
niti možeš brda nadmašiti. Znači, ti si jedan od tih koji si sa njima dnevno komuniciraš, družiš se, trguješ sa njima. To je to. Allah subhanahu wa ta'ala nas je stvorio i jedina razlika kod Allaha subhanahu wa ta'ala jeste takvaluk. Inna akramakum inda Allahi atqakum. To jedino mjerilo može čovjeka učiniti više vrijednim od drugoga, takvaluk. A mi nemamo instrumenta kod sebe koji može izmjeriti takvaluk jednog od nas, pa da ja kažem ja sam bolji od Mehe ili Hase. Nema tog instrumenta. Zbog čega? Kako? Gdje je dokaz? Dokaz je u vjerodostojnom hadisu gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Et taqwa ha huna." I ovako se poslanik sallallahu alejhi ve sellem udario po prstima. Kaže takvaluk je ovdje. Što znači da je takvaluk gajb za mene i za tebe. Zato jedno veliko islamsko pravilo postoji, a to je da smatraš druge ljude boljim od sebe. To je osnova. Da kažeš, ovi ljudi ispred mene su bolji od mene. Ja sam lošiji. I to je ta poniznost u islamu. I onda odatle sve pozitivno može doći. Kad ti smatraš da su tvoja braća muslimani bolja od tebe. Od najviše ih vrednuješ. Kada im nazoveš selam, kada ne uhodaš nadmeno, kada se radi Allaha subhanahu wa ta'ala poniziš pred drugim ljudima. Ne da se poniziš, da spustiš glavu, pa da ne hodaš ponosno. Jedno je nadmeno, drugo je ponosno. Jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Men tawada'a lillahi rafa'a." Ko se radi Allaha ponizi, Allah će ga uzdići. A to poniženje, to je onaj kontra oholosti. Čovjek ne oholi na drugim ljudima. A ne znači da čovjek ne bude ponosan u svom dini islamu, da kada ga neko upita, da ponosno ne kaže ja sam musliman, da ponosno ne kaže da je njegova hanuma pokrivena, da njegova djeca odraste u dini islamu, da uče Kur'an, da kada pita koliko ti dijete zna onaj pjesama, kaže ne zna pjesama, zna Kur'ana, zna toliko džuzeva i tako dalje. Mudri Lukman je u suri koju je Allah subhanahu wa ta'ala nazvao Lukman, savjetovao svoga sina. I sura Lukman sa sobom nosi kako moralne, kako akidetske vrijednosti. Mudri Lukman je krenuo sa svojim sinom da razgovara i davao mu je akidu. Davao mu je vjerovanju Allaha tebareke ve taala. Donosio mu je racionalne dokaze iz svemira. Da Allah subhanahu wa ta'ala ima apsolutnu moć. I onda kada je Lukmanov sin apsorbovao ono što mu je njegov babo, mudri Lukman, govorio, onda mu je počeo da savjetuje na koji način da radi i kako da se obhodi sa drugima na ovom svijetu. Kako da djeluje, kako da zaradi džennet i između ostalog kako da komunicira i surađuje s drugim ljudima na putu. Zato što je neminovno, kao što smo rekli na početku, to je elementarna stvar. Da bi insan opstao na ovome svijetu, normalno živio, da se miješa s drugima, da odlazi na pijacu, na posao, da ide čaršijom, da obavlja poslove, da putuje itd. Bez toga nema jednog normalnog života. Da se zatvori čovjek u kuću i da čitav dan sjedi. Nema toga. Kaže: "Wala tusair khaddaka lin-nas." Subhanallah. Kako precizno u Kur'anu. I kaže: "Nemoj svoje lice osorno okretati od drugih ljudi." Kao u tefsiru stoji: "Nemoj kada ti drugi ljudi priđu i nešto ti kažu, nemoj se od njih okretati osorno, namršteno. Nego, kaže, okreni se prema njima i poslušaj šta ti kaže, šta god da ti kaže. Poslušaj ga i onda mu nakon toga odgovori."
ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الارض مرحا. I nemoj nadmeno hodat zemljom. Oholo. Ono da lupaš čizmom dole od zemlja, se čuje tom. Raširi se. Allah zaista ne voli svakog nadmenog hvalisavca. Oholnik. Allah to ne voli. Ako misliš da ćete se ljudi prepast, samim tim što si možda prepao dva, tri čovjeka, petoricu, čarši, zato što si hodao nadmeno, u isto vrijeme znaje Allahu robe da si zaslužio Allahovu srdžbu. I da Allah subhanahu wa ta'ala, stvoritelj nebesa i zemlji, srdito gleda na tebe. Samo zbog tvog jednog ponašanja. Niti si kome šta rekao, niti si koga udario. Koliko je bitno da čaršija, mahala, osjeća sigurnost i u ovom segmentu. Pa se može čuti tamo, kaže, joj, kaže, ova mahala mi nije nikako, kaže, onaj, kad prolazim, šta je, ma kaže, ima onih par, kaže, vas da stoji onda, izazivaju, hoće, kaže, udariti, tako dalje, kaže, bolje je zaobiđu, ti iđi, kaže, ima okolo put. To se može čuti. To je ta nesigurnost. Nesigurnost u mahali, na čarši, kvart, taj i taj. Kaže, bolje ti je tamo da ne parkiraš auto, da ne ostaviš. Nesigurnost. I zbog toga Islam dao je veliki akcenat na ovaj segment. I vidjet ćemo, vratit ćemo se uz Allahovu pomoć na ovaj hadis, koji smo na početku od Ebu Sa'ida Hudrija, kada je Allahov poslanik mudro između ostalog rekao, i kada ostanete na putu, šta? Naređujte na dobro, odvraćajte od zla. Znajući Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, da će uvijek biti potrebe za tim stvarima. Da kad neko nadmano hoda, priđeš mu, kažeš, ljudino, uranio, sve u redu, treba li ti šta pomoći? Omladinu, kad se sretne omladina, pogotovo stari insan koji ima autoriteta, da ih nasavjetuje, da im dadne nekakav prijedlog, kako da potroši taj dan. Jer omladina ima viška vremena. Kajeće se svaki od njih jednoga dana, što je svoju mladost potrošio u čavrljanju, hodanju, pomahali, tražići belaja i tako dalje. Što nije sjeo kući ili otišao da nešto nauči, da trenira, da se koristi. Kako mu to koristilo onda kada ne bude imao vremena. U samom hadisu rekli smo da kada su ashabi tražili izuna, a osnova je, pogledajte, osnova hadisa, kada pogledamo hadis, osnova je da nema zadržavanja na putu. Jer je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, čuvajte se sjedenja po putevima. To je osnova. Pa kada su rekli ashabi, Allahu poslaniče, nemamo izbora, moramo nekad. Pa kaže, ako morate, to i to. Što znači da je jedna velika osnova, da insan kada obavlja posao, da to bude što brže, da odradi, da nema nekakvog prevelikog šetanja. Znači, da jednostavno uzme i da vidjet ćemo tamo da riječ heun, onom kuranskom ajetu, a robovi milostivog, oni koji hodaju po zemlji, fino, umjereno, normalno, heunen, da to znači niti kaže da brzaju da trče po putovima. Jer to je jedna vrsta nesigurnosti. Dođe neko, sad skupina ljudi ili momaka ili jedan trči između ljudi i tamo možda nekoga zakači neku stariju osobu pa je obori na zemlju i tako dalje. Znači da ne trči, da ne bi uznemirio ostale oko sebe, niti kaže da nogu za nogom zabacuje. Tako stoji u tefsiru. Da se šečka tu dan, pa onda vidi sto belaja. I onda dođe naveče, sjedi sa braćom na sjelu, kaže, subhanallah, šta sam danas sve vidio. Pa džaneš vid kad si na sve strane okrenuo oči i ko guštera. Brate moj, imamo jedan lijep primjer. Svidilo mi se kad sam čuo jedan naš stari efendija ovdje s čaršije. Allah da ga sačuva. Onaj, kaže, ima običaj kad hodi putem, samo gleda preda se. Obara pogled. Nikada ga, kaže, još niko nije vidio da je podigao pogled
osim da mu neko nazove selam, pa on podigne, kaže da zove na selam ponovo. I kaže, nije naišao na papirić. Kad hodi i gleda u zemlju. I kad gleda u zemlju, na zemlji pretežno ili lišće, ili su papiri. Kaže, kad vidi papirić, digne ga do prve kante. To je jedan fin primjer jednog insana koji, mogu slobodno reći, možda i uživa jedan stepen autoriteta i ugleda u svome društvu, ali pogledajte kako se ponaša. Kao pravi Allahov rob. A ne tamo lijevo, desno, pa vidi i tamo kafiću šta oni rade, pogleda desno, vidi onaj, kaže nešto mota, onaj ovo, onaj ono, i dođe na večer i kaže od ovog društva nema ništa. Pa i ti svašta gledao. Ti da si oborio pogled, kao što ćemo sad vidjeti, u ovim navešćama koboda nekoliko podijela i stvari koje insan kada hodi putem, šta treba da radi. I da onda u tom slučaju, kada on ispuni taj nekakav koncept islama u komunikaciju, u kretanju, tada ćemo vidjeti uz Allahovu pomoć da je on jedna ta osoba, jedna jedinka, koja će u tom trenutku zračiti sigurnošću. Znači, drugi ljudi, i nadati se, inša Allah, kema te dinu tu dan, kako se budeš obhodio, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem prema drugima, i drugi će se obhoditi prema tebi. Da će Allah subhanahu wa ta'ala i tebi lijepim uzvratiti, pa će i prema tebi se ljudi tako obhoditi. I da se šire te pozitivne vrijednosti. Jer pazite, kad u jednom narodu ne postoji jedna osobina, ona je garib, ona je čudna. Da li ona bila pozitivna ili negativna? Ljudi je na samom početku teško prihvataju. Pa onda ćemo vidjeti kad mi raširili te pozitivne vrijednosti. Na ovaj ili onaj način. Transparentno, plakatama, plakata, velika džambo plakata i ne hodi zemljom nadmeno. Kur'anski, Kur'an. I to stoji 15 dana na čarši. Manje plakate se nalijepe, gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, od ljepote insana jedne osobe jeste da ga se net, da min husni islami al-mar'i tarku ma la ya'ni, da napusti ono što ga se ne tiče. Pa ćemo vidjeti da će se tu odmah i saobraćaj ubrzati. Što? Jer kad se ona dvojica tamo kod semafora, onaj žuto, veli hoću li proći, neću, zakoči ona iza, udari ga, polome se farovi i onaj hladnjak se odmah uništi. I dok svaki onaj tamo koji prođe pored toga pogleda šta se desilo i koliko je farova, koliko je štete, ti upao u gužu. Tebi se možda žuri, ideš, vodiš dijete, doktoru, hanumu, imaš dogovor, imaš sastanak, ideš na namaz, tamo navakat veli, još 10 minuta do ezana, odo do džamije, kad tamo gužva. Zbog čega gužva? Nije zbog saobraćaja nesreće, nego gužva zbog radoznalih prolaznika koji u saobraćaju uspore kada dođe do one tamo saobraćaja nesreće, policija je već tu, sve je tu, ne treba pomoć. Sve u redu, sad će doći šlep služba, međutim on zastane i pogleda zbog radosnalosti. U islamu, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, od ljepote islama jednog čovjeka jeste da napusti ono što ga se ne tiče. Da ne sluša ono što ne treba da sluša, da ne gleda ono što ne treba da gleda i tako dalje. Obaranje pogleda. Prvo što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao u hadisu, a vidjet ćemo kuransko-sunetske tekstove, kada izučavamo islam, gledamo, učimo tefsire, čitamo, vidjet ćemo da kuransko-sunetski tekstovi, čak i u ovome, u podjelama, u rasporedu stvari, navodi Allah subhanahu wa ta'ala osobine, vidjet ćemo da uvijek ide od najvažnijeg kao onome što je ispod toga. I Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme u ovome hadisu počinje sa ghaddul basar, obaranje pogleda. Da muškarci koji stoje na putevima ne gledaju druge žene, ani ti druge žene koje se zadrže na putu, ili one prolaze i gledaju te muškarce i prolaze pored tih muškaraca koji stoje na putu, da ih ne gledaju. I Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. I reci vjernicima i neka obore svoje poglede. ويحفظوا فروجهم. I neka čuvaju stidna mjesta svoja.
Što znači da ako obaraš pogled, inšalau ta'ala, sačuvat ćeš svoje stidno mjesto. Sačuvat ćeš u jahfavu furuđehum, ovdje se misli na da sačuvaju svoju čednost. Da ne čine blud. Jedna velika vrata ili prozor na koji se može ući do bluda jeste pogled. Čovjek ako obori pogled, ako je dostojanstven, neće uz Allahu pomoć doći do toga da pomisli i da počne da traga za bludom. Međutim, onaj koji gleda lijevo, desno, tamo, vamo, danas vidi 100 žena, 200 žena. On je izbezumljen. Kod njega otrova ima u srcu, treba pol noći da klanja da se iščisti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, oborite poglede. A Allah subhanahu wa ta'ala u drugom kuranskom ajetu kaže وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ i reci vjernicama da obore poglede svoje i da čuvaju svoju čast, svoju čednost. Što znači da je obaranje pogleda jedan veliki katanac i velika kapija zatvorena za šejtana i za njegove prilaze što se tiče ovog velikog harama koji je velika sramota. Blud, a to je tema za sebe, a mi ćemo uz Allahovu pomoć u ovom predavanju, znači pazite, ovaj svaki sada dio što ja budem govorio, to je sve tema za sebe. Obaranje pogleda, blud, nepriližavanje bludu, vola je takra buzina, Allah kaže, i nemojte se približavati put. Koji su to pute? To su predavanje za sebe. Međutim, mi ćemo sad, šalahu ta'ala, samo dati smjernice. Na koji način vjernik da se obhodi na putu? Radi čega? Sigurnosti radi. Da bi širio te pozitivne vrijednosti, da bi druge ljude upoznavao sa ovim pozitivnim vrijednostima. Kako da se ponašaju na putu. Pa da se uzme, na primjer, ovaj ders na CD i da se podijeli komšiluku. Evo malo. Allah vam dao svako dobro. Ovako treba naša omladina se ponaša. Pa onog omladinca sretneš pa mu kažeš između ostalog jedno. Pa za 15 dana drugo. Ima tu nekih 10 podijela, manje više. Kad bi se to počelo, te pozitivne vrijednosti, širiti među našim narodom, onda bi vidjeli da onaj koji iskoči iz kolosijeka, iz ovih pozitivnih vrijednosti, svi bi upirali na njega prstom i negodovali za ono što on radi. Između ostalog, nadmeno hodi. Kaj, pogledaj ovoga. Znači, kad smo svi složni, kad smo svi na jednom, kad svi zračimo pozitivom, onda kada se pojavi kontra, kada se pojavi nešto što je mimo toga, svi negodujemo. I onda on, htio ne htio, mora da bude pozitivan zato što živi u pozitivnom društvu. Zato je okolina velika stvar. I sjetimo se onog čovjeka koji je ubio 99 ljudi i onda to sve prelio sa 100 onim abidom, jadnikom što mu nije znao odgovoriti, kako će se pokajati. Otišao kod alima i prvi uvjet za teubu je bio mijenjaj sredinu. Ne valja ti sredina. Ubiše te tvoje rane. Znači, oko njega sve bili nekakvi čakijaši. On je bio sigurno tu među najvećima. Da se pokaže, da se dokaže. I onda mu je ovaj mudri alim, učenjak, rekao, ako hoćeš da se pokaješ Allah i da ti Allah primi teubu, to jeste da ustraješ. A jedno od uslova teube je da čovjek se pokaje za ono što je uradio i da čvrstu odluku donese da se neće vratiti tom haramu. Ne možeš ti čvrstu odluku donije da se neće vratiti haramu, a taj haram odmah pored tebe. To društvo, ni čak i jaš opet pored tebe. Zato mu je rekao, idi u to i to mjesto, tu žive dobri ljudi, pobožni. Tamo se pokaje. U ovom hadisu, također nakon obaranja pogleda, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i nemoj nikome ezijet načiniti. Nikome. Niti guranjem, niti brzim hodom da nekoga prestrašiš. Naveče ideš za ćoška, ko lako, lada osvako. Da nekoga ne izviješ iz
iscipila, da ga ne prepadneš. Da jednostavno svojim ponašanjem doprinosiš toj sigurnosti u tvojoj okolini, tvojoj mahali, tvojom gradu, susjednom gradu, tako dalje. Jer kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu, musliman je onaj od čijeg jezika i ruku su sigurni drugi muslimani. To je musliman. Što aludira da nije pravi musliman. Nikakav je on musliman, onaj od čijeg ruku nisu sigurni i čijeg jezika nisu sigurni drugi muslimani. I ovaj hadis također govori o ovoj sigurnosti. Znači, ja moram biti siguran od tebe i ti od mene. Kada komuniciram, ma kad i problem nastane, problema će biti. I zato Kur'an daje lijekove za probleme, znajući da Allah subhanahu wa ta'ala da će doći do konflikta, do problema. Da li u zajednici, da li kod pojedinca, da li u komšiluku, u rodbini. Doći će do konflikta, do problema, do svađe, do nerazumijevanja. Ali Kur'an daje lijek na koji način riješiti taj problem. Pa i kad nastane problem, moram biti od tvog jezika i tvojih ruku siguran. Ako želiš da budeš pravi musliman, pravi Allahorob. Treće, klonjenje onoga što nas se ne tiče. Da obaramo pogled pred onim što nas se ne tiče. Malo prije sam naveo i u saobraćaju koliko puta smo u gužvu ušli i zatrfili se. Ne zbog one saobraćajne nesreće, nego zbog radoznalih prolaznika koji uspore, dobro uspore nakon kad prolaze pored sudara da bi se vidjeli i onda to se neko je u žurbi, neko je u potrebi, neko je ide u hitnu i tako dalje. Ne smijemo sebi dozvoliti, znači treba. A posebna lekcija u islamu je ezijećenje puta. I sklanjanje znači, sad ćemo navesti inšalahu ta'ala, jedno od edeba i od adaba puta jeste da se skloni ono što smeta ljudima. A zamislite sad koliko je, čak islamski učenjaci smatraju haramom da se zatvaraju javne ulice. U to imaju uporišta u sunnetu Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme, gdje je zabranjeno da se na javnim putevima zadržavaju kolone, da li one bile svadbene, da li one bile protestne, da li bile ovakve ili onake. Znači, osnova je da je zabranjeno zapriječiti javni put. I da kakav god namjera nam bila, da ako ljudi ne mogu zbog našeg automobila, našeg prisustva, proći javnim putem i saobraćati, na nama je grih. Mi smo griješni kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pogledajte kako islam gleda u to da sve bude normalno. Znači, nema da javni put bude začepljen. Da se ne može tuda saobraćati. Da ne mogu ljudi prolaziti, da vrše svoje potrebe. Odmah tu dolazi do negativnog osjećaja. Odmah dolazi tu do nervoze. Kako islam to sve reguliše, da bude normalno, da građani se osjećaju u svojoj državi sigurno, lijepo, da jedna komunikacija bude normalna. Vjerujte, pogotovo turisti koji dolaze u jednu državu, ko putuje svijetom, vidjet će da je jedna od najvažnijih stvari za njega kad dođe u jednu državu, da su ti ljudi pošteni onako i da su komunikativni i da su raspoloženi za stranca. Znači, jednostavno, kad ga nešto upitaš, da ti odgovori, da te uputi, da je raspoložen prema strancu, da kad te vidi da se odmah ne smrkne, da odmah kaže, pogledaj onoga ovako, onako. Jer bitno je, kao što smo rekli, ta sigurnost je elementarna i ako dođe do neizjednačavanja balansa u toj sigurnosti, ne osjeća insan normalan život. I onog trenutka kada se osjećaš, ne osjećaš se normalno u svakodnevnom životu, to ne može puno trajati. To ne može puno trajati. Klonjenje onoga što ga se ne tiče. U tome je došao i hadis, gdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kao što smo naveli, od ljepote islama jednog čovjeka je da se kloni onoga što ga se ne tiče. Četvrti savjet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ili treći shodno hadisu,
jeste naređivanje dobra odvraćanja zla. Kao što smo malo prije naveli, da se savjeti omladina, da se, kad se vidi da neko nešto radi na putu, što bi moglo naštetiti zajednici, radi neko zlo, kida kablovu, da se spriječi, da se nasavjetuje, da se pita ko ti je babo, gdje je ovamo, tako dalje. Da se na dobro navraća, to jeste da se naređuje dobro. Pogotovo, znači da ako imamo vremena, idemo u džami, vraćamo se. Zastaneš 5 minuta s onim mladićima koji stoje na putu. Selam aleikum, momci, šta ima, kako ste, dobro sve. Stojite tu, mašallah, učil se škola, kako ide tamo vamo. I da mu insan kaže par riječi, da im uputi par savjeta. I nije na tebe osim to. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, poslaniku, na tebi je da jasno obznaniš. Jer mi nismo poslani, mi nismo sultani. Nemaš ti vlasti pa da kažeš dođi ovamo. Na tebi je da jasno obznaniš. Kažeš mu tako treba, ovako ne treba. I uz Allahu pomoć, ako ima u njemu trun dobra, odazvaće se na ono što ga, na što ga pozivaš. Peto jeste uklanjanje svega što smeta prolaznicima, ako smo u mogućnosti. I zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme obećava veliku nagradu. A u samom hadisu koji govori o dijelovima imana, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, iman je sastavljen od 70 i nekoliko ili 60 nekoliko dijelova. Najuzvišeniji stupanj jeste la ilaha illallah. A najniži stupanj imana je da skloniš ono što ljudima smeta na putu. A i stidi od imana. Subhanallah i hamdi. Toliko je Islam gledao ovu sigurnost na put, na tu komunikaciju, na odlaske, dolaske, pijac, da je uvrstio u iman, u vjerovanje Allaha tebareke ve taala, uvrstio sklanjanje nelagodnosti sa puta. Pa je u Imam Buharija i Muslim navode ovu predaju od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje je rekao, jedne prilike jedan čovjek prošao pored trnovite grane koja je bila na putu. Pa je uzeo i sklonio, na što mu je Allah subhanahu wa ta'ala zahvalio i time mu oprostio grijehe. Hadis bilježi Buhari i Muslim. Znači, samo što je sklonio granu sa puta, koja će eventualno smetati prolaznicima, ezijetiti i tako, morat će je zaobilaziti. Allah subhanahu wa ta'ala šekera lehu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, wa gafara le. Zahvalio mu se i time mu oprostio grije. Samo zbog tog jednog gesta. I onda, shodno ovome, neka te analogija onaj služi u bilo čemu drugom na putu. Nađeš kamen na putu, skloni ga. Vidiš da su sad u zadnje vrijeme postalo moderno skidanje onih šahti. Prodaju valjda one gvozdane one šahte. Da vidiš da negdje ako u tvojoj mahali u blizini, vidiš već par puta si sa automobilom prošao, vidiš da nema šahte. Da odeš da se potrudiš kod nekog stolara, jer skupo je, ne možemo mi kao pojedinac ili kupiti opet od gvožđa, ali imaju, mogu se dobre drvene šahte napraviti, koje će poslužiti dok se država ne sjeti da kupi ponovo onaj željeznu pa da je zavari, da ne mogu oni opet čupati. I da se fina drvena šahta napravi, kalup sve da dovedeš, to neće koštati možda onaj nekoliko desetina maraka, 20-30 maraka, da se napravi, fino se ukuje i da se stavi tu, da ne bi neko mi otišla i guma i ne znam šta više, oni dijelovi tamo od auta i tako dalje. Znači, može sve da potrga. Gotovo onaj putnik, namjernik koji prvi put prolazi tom ulicom, onaj, on gleda pravo tamo jadnik, ode sve i onda bela i mora plaćati popravke i tako dalje. I da insan, kao što smo rekli na početku, kad je Lukman savjetovao svoga sina, da normalno hodimo, da se fino ponašamo.
I dajem akcenat ove prilike na saobraćaj. Na muslimanu je da se drži svih saobraćajnih znakova koji su propisali u njegovoj državi. Kada ode u drugu državu, da se raspita kakav je tamo zakon, da se drži toga. Vjerujte da nisu ljudi džaba to. Onaj. Možda ponekad insan kaže sebi, ma hajde, prekoračiš ja i brzinu i ne da onaj prvenstvo prolaza. Čak šta više, jedan stupanj iznad. Čak i kad imaš ponekada prvenstvo prolaza, pusti onoga da prođe koji ga nema. Dadni mu prednost. Pusti pješaka, vidiš tamo on se jadnik, onaj, hoće da pređe ulicu. Ili čovjek želi da se uključi na put i tako dalje. Da zaustaviš automobil, da ga pustiš. To je jedan od velikih, velikih gestova pozitivni, gdje onda i njega samog, pazi, ne samo da ćeš ti učiniti dobro djelo, da će čovjek kad tebe vidi kao muslimana, da si mu stao, da si mu dao prvenstvo prolaza, da će se zahvaliti, reći pogledaj onih ljudi kako su dobri. Nego ćeš samim time širiti pozitivnu energiju oko sebe. Kako? Jer kad ti njemu staneš, postoji velika mogućnost da Allahu pomoć, da će i on sutra isto tako stati, sjeti se kad bude išao magistralom, pa neko će se uključi, stane, kaže, i meni je stao juče onaj insan. Pa onda i on stane, pa onda drugi, i na taj način se širi pozitivna energija. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da našu zemlju učini sigurnom, da se osjećamo sigurno u njoj, da nas sačuva svakog belaja. Molim Allah tebareke ve taala da se koristimo od ovih savjeta, da bude koristi nama i drugim muslimanima. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khairan.